Plan proizvodnje električne energije hidroelektrane Pirot za ovu godinu je 55 miliona kilovat sati, što je nižu odnosu na višegodišnji prosek od 66 miliona kilovat sati. Plan je uslovljen količinom vode u akumulaciji i dotokom vode koji je znatno niži u odnosu na isti period prošle godine i proseku poslednjih desetak godina. Vode u akumulaciji ima, dakle, trenutna kvota akumulacije je 590, na početku godine je bilo 592, tako da je skoro celokupna električna energija proizvedena tokom ove godine, proizvedena iz dotoka. To je negde oko 25,5 miliona kilovat sati do sada, znači za ovaj prvi kvartal. Po planu nam je bilo 23 miliona, znači čak smo i prebacili plan proizvodnje za nekih 10% u odnosu na ono što je bilo planirano, a opet je celokupna električna energija iz dotoka. Hoću da kažem da su znači planovi proizvodnje i način angažovanja naših agregata usklađeni sa onim što imamo. Ljudi zovu, društvene mreže su preplavljene fotografijama sa Zavojskog jezera ovih dana. Neki se plaši ekološke katastrofe. Direktor hidroelektrane Pirot Ljubomir Stojanović ističe da plan postoji i da nema razloga za zabrinutost. Vodimo računa o tome kakva će situacija biti gore. Upravo imamo saradnju sa šumskim gazdinstvom iz Pirota, koji su nam dostavili ovih dana dopis u pogledu mresta riba, određenih vrsta riba na akumulaciji, tako da ćemo u narednom periodu i o tome voditi računa i naravno da neće biti pražnjenja akumulacije, niti ne znam šta ono što su se ljudi interesovali i zvali zaista. Meni je drago što se ljudi interesuju, to pokazuje našu visoku svest i brigu za našu okolinu i za ono što imamo. Uz finansijsku pomoć Elektroprivrede Srbije tokom ove godine biće realizovana dva važna projekta. Reč je o sanaciji klizišta kod sela Koprivštica i sanaciji Kosina na prilaznom putu ka Brani. Za ove dve sanacije biće izdvojeno više od 22 miliona dinara. Prvi deo posla biće urađen tokom maja, a drugi do kraja godine. Zbog radova na koridoru 10, hidroelektrana Pirot će izaći u susret zahtevu izvođača radova da smanji ispuštanje vode tokom dana. Na tom potezu je trenutno realizacija projekta izgradnje obaloutvrda na koridoru 10 koje vodi aktor i podizvođač iz Pirota Soči. Mi smo imali pre 15 dana njihov zahtev da izađemo u susret u tom pogledu kako bismo omogućili realizaciju tog projekta što pre u nekom periodu dok traje građevinska sezona, tako da smo prilagodili ispuštanje vode iz našeg hidrosistema i njima omogućili sve te radove. Drugim rečima, u prepodnevnom periodu će biti veoma lagano ispuštanje vode, to će naši sugrađani moći i da primete. Hidroelektrana Pirot ima i odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Na zahtev gradonačelnika Vasića, voda u kompenzacionom bazenu 1, takozvanom velikom bazenu, održavaće se na određenom nivou kako bi se očuvale pojedine životinske i biljne vrste na tom području.